U selu Temska danas između 10 i 12 sati prava drama. Na sve strane policijska i vatrogasna vozila sa uključenim sirenama, brojne spasilačke ekipe, radnici javno-komunalnih preduzeća, vozila hitne medicinske službe, radioamateri, volonteri Crvenog krsta. Neupućeni su pomislili da se snima neki akcioni film ili da je proglašeno ratno stanje. U stvari sve to je bio deo operativno-taktičke vežbe Sistem 2021. koje je organizovalo Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije u 50 gradova i opština širom naše zemlje istovremeno. Po scenariju za Pirot, poplavni talas je ugrozio seosku školu u Temskoj, pojedina domaćinstva, manastir Sveti Đorđe. Prijavljen je i nestanak dva lica u vodenoj bujici. Iako je u pitanju bila simulacija vanredne situacije, odmah je reagovao štab za vanredne situacije. Zbog toga smo naravno naložili evakuaciju dela stanovništva, pre toga smo proglasili vanredno stanje na delu teritorije grada kao štab za vanredne situacije, uputili i alarmirali sve one koji inače učestvuju u ovakvim situacijama kao što su javna komunalna preduzeća, dobrovoljno vatrogasno društvo, spasilačke ekipe, volontere, Crveni krst itd. I svi su obavili svoj deo posla. Deca iz seoske škole evakuisana su u matičnu školu Dušan Radović u Pirotu. Radnici komunalca i vodovoda brzo su reagovali i izgradnjom bedema sprečili poplavljivanje manastira Sveti Đorđe. Prisutnima su naravno najatraktivnije bile vežbe spašavanja utopljenika iz nabujale Temštice. Pripadnici spasilačke službe, hitne medicinske pomoći, ronioci reagovali su odlično i pokazali da su spremni da reaguju na pravi način i u najtežim mogućim uslovima. Komandant gradskog štaba za vanredne situacije, gradonačelnik Vladan Vasić, obišao je evakuisanu decu u školi Dušan Radović. Bio izuzetno zadovoljan rezultatima današnje vežbe. I mislim da možemo da ocenimo da je ova vežba u Pirotu protekla izuzetno dobro, kvalitetno, dobro organizovano i da je uspela. Ovakve vežbe su sigurno potrebne kao što je sportistima potreban trening, tako i ljudima koji učestvuju sutra u neželjenim vanrednim situacijama potreban trening da to što je moguće protekne brže, kvalitetnije, bez problema i naravno da mi proverimo naše komunikacije i da tako kažem na horizontalnom nivou ili i na vertikalnom sa ljudima koji su u operativnim štabovima na republičkom nivou. I da ponovim, mislim da je ova vežba protekla izuzetno dobro i kvalitetno, učestvovalo je blizu 200 ljudi sa 25 vozila, imamo i volontere, ja se svima zahvaljujem koji su učestvovali u ovoj vežbi, zahvaljujem se i vama novinarima jer ste vi izuzetno značajna karika u informiranosti ljudi i u realnim i u vanrednim situacijama. I načelnik odeljenja za vanredne situacije, pukovnik policije Miljan Pančić, ističe da su svi učesnici zaslužili najvišu ocenu i pokazali spremnost da reaguju u vanrednim situacijama. Cilj cele ove naše vežbe danas je da se bukvalno uigraju svi oni koji mogu da daju neki doprinos na teritoriji jednog grada Pirota, na teritoriji jedne lokalne samouprave, svi koji mogu da učestvuju i da daju doprinos u prevazilaženju jedne vanredne situacije ili vanrednog događaja, kako god to bilo. Ono što jeste poenta da je Pirot, grad Pirot sa svim svojim subjektima, sa svim svojim snagama, uključujući sektor za vanredne situacije, policijsku upravu u Pirotu, hitnu medicinsku pomoć, javna preduzeća, jedinice opšte namene, specijalizovane jedinice civilne zaštite, znači da ne propustim nekog, svi, bukvalno svi koji mogu da daju doprinos su danas bili uključeni u ovoj vežbi. Naravno i Crveni krst koji je bio zadužen za zbrinjavanje dece, što se vidi ovde iza nas. Tako da zaista mislim da je cela vežba današnja prošla i može biti ocenjena sa, što bi mi u ministarstvu rekli, sa vrlo dobrim. Pored Temske i Pirota, u našem okrugu ovakva vežba izvedena je i u naselju Beleš u Dimitrovgradu. U operativno-taktičkoj vežbi Sistem 2021. godine danas je na nivou Srbije učestvovalo više od 8000 ljudi, čiji je zadatak da reaguju na pravi način u slučaju neželjenih vanrednih situacija.